Veliki pozdrav svima, pratite jutarnji program javnog servisa. Mnogo tema koje ćemo otvoriti. Jedna tema jutra, predlog zakona o budžetu za tekuću godinu koji je utvrđen 30. marta. Podsjetimo da je iz vlade saopšteno tim povodom da je glavni cilj predloženog zakona zapravo stvaranje uslova za brži ekonomski oporavak, ali i stabilizaciju javnih financija kao jednog od glavnih preduslova ukupne ekonomske održivosti. Za jutro, između ostalog, tim povodom govori poslanici ispred SDP-a Raško Konjević, ispred Demokratske Crne Gore Danilo Šaranović, moj uvaženi gosti kojima zahvaljujem. Na izdvojenom vremenu za gledaoce tog programa želim dobro jutro. Dobro jutro. Možda za početak, prije nego otvorimo priču oko zakona o budžetu, mislim da i gledaoce zanima vaš komentar na ono što je obilježilo dan za nama, a to je i predlog o smjeni ministra Leposavića od strane premijera Zdravka Krivokapića. Bilo je nekih javnih oglašavanja, konkretno gospodine Konjeviću ispred SDP-a, ste podržali inicijativu? Jesmo podržali inicijativu zato što je ono što je predložio premijer Krivokapić bilo na fonu onoga što je SDP tražio u trenutka kada smo imali, da kažem, tu vrednostno incidentnu situaciju u parlamentu i pravo je predsjednika vlade da gdje prioritetno utiče na svoj kabinet. On se juče opredijelio da zbog, kako je objasnio, relativizacije genocida i činjenice da gospodin Leposavić kroz svoju izjavu nije poštovao odluke međunarodnih sudova. On predlaže parlamentu njegovo razrešenje. Mi smo saglasni sa tim, bez obzira što smo u opoziciji, imamo malo paradoksalnu situaciju da oni koji su zdušno sve do juče podržavali gospodina Krivokapića, danas kažu da neće da uvaže njegov stav za razrješenje. Mi mislimo, bez obzira na te relacije, da ministar pravde u Crnoj Gori, koja želi da bude dio Evropske unije, ne može da bude neko ko negira genocid utvrđen na legitimnom međunarodnom sudu koji je formiran od strane Ujedinjenih nacija. Ne mislimo da je dobro da u procesu suočavanja sa prošlošću relativizujemo sve one nemile događaje, u ovom slučaju težak nemio događaj genocida. Ne može neko biti sa takvim vrednostnim stavovima ministar pravde u zemlji koja želi da ima bilo kakav odnos normalan prema civilizacijskim vrijednostima. Ali bilo oštrih reakcije na uopšte oglašavanje SDP i prije zvanično podnošenje inicijativa od strane premijera, da je ovo samo još jedan način vođenja antisrpske politike od strane vas? Ako misle da je prijedlog premijera antisrpska politika, do juče su ga podržavali, to samo sebi govori, nema to nikakve veze sa antisrpskom politikom, jer se ovdje ne govori ni o Srbima, ni o Crnogorcima, ni o Hrvatima, ni o Bošnjacima. Govori se o individualnoj odgovornosti pojedinaca koji su sudskim odlukama počinili genocid. Valjda toliko u 21. godini, u ovome vijeku možemo da razlučimo elementarne stvari. Nije valjda da pripadnost nekoj nacionalnosti nas može, da kažem, može odbraniti od toga da imamo svoj normalan vrednostni sud. Ponavljam, ovdje se ne radi o bilo kakvom genocidu koji je počinio bilo koji narod. Naprotiv, kako bi to rekla vlada, ne želi, naopako rekla, ne želi da neki narod proglašava genocidima neki svetim. To je najveća glupost koju sam iz vlade čuo u posljednjih 4 ili 5 mjeseci. Jer odluke suda, Međunarodnog suda u Hagu, upravo govore o individualizuju odgovornost, govore o pojedincima koji su počinili teške zločine genocida i to je valjda za osudu. Dakle, bez obzira kako se vjerski, nacionalno ili na bilo koji način osjećamo, to je prosto pitanje elementarne civilizovanosti. A za razliku od SDP-a, Demokratski front juče jasno stavio do znanja da neće podržati inicijativu premijera. Kako demokrate tumače ovaj potez? Da li vas iznenadio? Pa ne znam kakvi će biti stavovi ovaj Demokratskog fronta, ali znam kakvi će biti stavovi demokrata. Dakle, prije nego što konkretno govorim na vaše pitanje, ja bih kazao jednu drugu stvar. Ovo naravno nije zamjerka vama. Dakle, evo kolega Konjević i ja smo danas pozvani u vaš studio da govorimo o budžetu, o najboljim modelima za prevazilaženje krize i posljedica nove pandemije novog koronavirusa, ali nažalost rekao bih da nije slučajno što svaku društvenu polemiku mi nažalost moramo da počnemo sa primjenjivanjem određene terminologije koja je imenantna kraju prethodnog prošlog vijeka, odnosno perioda kada sam, evo ja lično, koji danas ovdje govorim kao poslanik demokrata, bio
maloljetno lice. Dakle, čini mi se da je i to okolnost iz koje treba izvući poseban zaključak i čini mi se da su u crnogorskoj javnosti više nego poznati stavovi demokratske Crne Gore koju ja inače predstavljam kad su takve teme u pitanju. Ako bi govorio o konkretnom u odnosu na vaše pitanje, dakle, mi smo tokom jučerašnjeg dana imali jasno izražen stav u tom smislu koji se kreće između, dakle, toga da mi zaista nemamo potrebu i nećemo braniti samog ministra zbog njegovih iznesenih stavova, ali također ga nećemo ni smenjivati sa DPS-om. Šta to znači? Dakle, svaki politički potez političkog subjekta koje predstavljam uvijek i u svakom trenutku će proisticati iz potrebe čuvanja izborne volje građana koja je nedvosmisleno izražena u avgustu prošle godine. Tako da u tom smislu želim da naglasim da svaki pojedinac, a tu mislim i na svakog ministra i na svakog visokog funkcionera, pa i svakog poslanika, da svaki od njih mora biti svjestan da ne može biti važniji od bilo kojeg građana, naročito od većinski izražene volje građana. Dobro, ali vi ste nosioci javne riči, tako da ćete potpuno razumjeti što sam negdje i vaš stav, odnosno stav vaše partije, htjela da čujem. Pretpostavljam da je to sasvim logično u ovom trenutku. Dobro, da se vratim na temu i osnovni povod vašeg gostovanja. Govorim o budžetu i evo, tim povodom podsjetimo kratko i gledaoce da je vlada prošlog utorka utvrdila predlog zakona o budžetu za ovu godinu, kojim je predviđen ukupan iznos primitaka izdataka od skoro 2,46 milijardi eura. Gospodine Konjeviću, prethodnih dana smo zaista mogli čuti i pročitati negdje prve reakcije poslanika od toga da nije transparentan, do toga da je čak i neustavan. Bilo je tu dosta brojnih komentara da vlada recimo napravi nacrt budžeta, predvidi oporezivanje penzija, onda tako reći dobaci dokument vijestima, zatim da je ucijeni vladu koja ćuti, ništa ne demantuje i tako dalje, tako dalje. Onda dan kasnije izjava ministra Spajića koji je kazao, odnosno pitao se kako je to porazivanje penzija kome se govorilo i pisalo unazad, da se to nikada nije ni planiralo. To su bili neki od komentara poslanika DPS, ali prosto negdje vaša ocjena i svih onih planova koji su nam nedavno predstavljeni. Najprije mi kasnimo sa ključnim zakonom. Dakle, u svakoj državi je budžet ključni zakon i mi već ulazimo u četvrti mjesec bez budžeta. Po proceduri Skupštine mi teško da ćemo ovaj budžet uspjeti da usvojimo prije kraja aprila u najboljem slučaju ili u nekim drugim okolnostima u prvoj ili u drugoj, najvjerovatnije u drugoj polovini maja ako ne usvojimo to do kraja ovoga mjeseca. Ako pogledate budžet po svojoj strukturi, osim što je različit tip, negdje programski, linijski, u nekom teorijskom smislu, ali ako pogledate njegovu strukturu, odgovore koje on daje, ja ću vam reći da se on gotovo ni po čemu ne razlikuje od budžeta prethodne vlade. Dakle, osim po ciframa. On ne daje odgovor na, rekao bih, dva ključna pitanja koja danas mi imamo kao problem u Crnoj Gori. Dakle, to je pitanje nezaposlenosti. Ja ću vam reći da je od mart na mart 2021. u Crnoj Gori 20.000 više nezaposlenih, da je nama stopa nezaposlenosti prešla 20%. A da recimo podaci u budžetu koji je stigao u Skupštinu kao Ministarstvo financija, valjda misli da niko od poslanika neće to pogledati, imate projektovanu stopu nezaposlenosti na 15% ili dakle imate stopu rasta nezaposlenosti na 6%. Radi se prosto o podacima koji su nerealni, a sa druge strane treba da posluže za neku ovako, rekao bih, finansijski, da dobijete finansijske pokazatelje koji su lijepi na papiru, ali nemaju nikakvu suštinu. Dakle, nema odgovora na pitanje nezaposlenosti. Samo januar, februar je 5.000 više nezaposlenih i nema odgovor na ključno pitanje u drugom segmentu našeg društva, to je kako pomoći crnogorsku privredu. Dakle, kako u uslovima krize izmorenu privredu koja već od marta, aprila prošle godine funkcioniše u uslovima u kojima funkcioniše, izazvanih COVID krizom. Dakle, vi ovdje nemate nikakvu ozbiljnu podršku likvidnosti crnogorskoj privredi. Nemate, ne mislim da ona treba da bude iz budžeta direktno, da me neko pogrešno ne shvati, ali budžet treba da kreira osnovu da bi se napravili određeni modeli koji će pomoći crnogorskoj privredi. Dakle, mi već godinu dana ne uspijevamo da nađemo jedan model garantnih šema koje su našle gotovo sve zemlje u regionu. Srbija je takav zakon usvojila maja 2020. godine,
a mi ne možemo u maju 2021. godine, iako je recimo SDP sličan zakon, gdje nam je osnova bio srpski zakon o pomoći privredi kroz garantne šeme, predložio još prije godinu dana crnogorskom parlamentu. Dakle, mi jednostavno nemamo kroz budžet odgovor na ta dva pitanja, plus što je budžet pravljen u jednom ambijentu gdje neki ključni partneri države u ovoj priči, prvo imamo jednu političku nestabilnost koja se negativno odražava na ekonomiju. Dakle, nemojte misliti da investitori dobro gledaju na situaciju kada vide pod navodnicima rečeno ili bez navodnika svađu u parlamentarnoj većini činjenicu da premijer razrešava ili pokušava da razrešava ministre. I sa druge strane, vi nemate dijalog između ključnih socijalnih partnera, dakle ovdje nije obavljena rasprava o budžetu vezano za budžet ni sa sindikatima, ni sa poslodavcima. Vi imate jednu, rekao bih, onako vrlo, vrlo neprijatnu situaciju, dakle da Američka privredna komora, dakle, kritikuje budžet upravo iz razloga što je on, osim ove dvije kategorije koje sam naveo, na svojoj prihodnoj strani je jednak onom budžetu od prije godinu dana gdje se pokušava figurativno rečeno ruka zavući u džep crnogorskim građanima gdje 40 miliona treba da se obezbijedi kroz povećanje različitih oblika akciza. Suština, i da završim, jeste da i prihodna i rashodna strana mislim da nisu adekvatno procijenjene. Uh-huh. Dakle, vi imate 40 miliona eura od zakona, da se prihoduje od zakona koji ne postoji u pravnom sistemu Crne Gore. I sve da taj zakon bude usvojen, nije realno da se on može implementirati. Ili pazite samo podatke, dakle, da će vam porezi i doprinosi na zarade porasti u ovoj godini u odnosu na prethodnu za 15%, okay, a da će prihodi od PDV-a porasti za 13%. Dobro, a vi imate hroničnu nezaposlenost. Dakle, mislim da je to nerealno. Posebno je nerealna činjenica, što mi je žao ukupno svima nama, da je negdje projekcija da će prihodi u turizmu biti 65%. Zaista bih volio da je to tako, ali nije realno, kao što ne mislim da je realno da će stopa rasta bruto društvenog proizvoda biti 10%. Mm-hmm. Komentarisat ćemo stavku po stavku, ali zamolit ću gospodina Šarlovića kratko da i komentar u Radovima demokrata. Kako gledate prosto na ove budžetske osnove, projekcije, koje su to odluke koje pozdravljate? Pa dobro, ja zastupam, čini mi se, bitno drugačije stavove koje je vrlo lako proceniti, ali zbog građana koji nas prate, dakle, bitno je istaći da je zakon o budžetu krovni dokument koji se donosi u toku jedne godine. Dakle, ja ga evo ovdje imam kod sebe, dakle, eto, prosto da bi građani vidjeli o kako se obimnom dokumentu radi, koji se nalazi na preko 1600 stranica. Tako da za ozbiljnu analizu na ovu temu bilo bi nam potrebno mnogo duže od 20 minuta koliko imamo jutros na raspolaganju u vašem studiju, ali siguran sam da će to dani i sedmice pred nama svakako donijeti. Ali dakle, ono što bih ja u odgovoru na vaše pitanje posebno istakao tiče se upravo pitanja transparentnosti. Dakle, mi u ovom trenutku imamo suštinsku različitost ovog budžeta i svih prethodnih budžeta. Dakle, u tom smislu bih zaista iskoristio priliku da pohvalim vladu koja je uspjela za nešto kraće od 4 mjeseca, nešto što prethodna vlada nije uspjela ni za 8 godina. Dakle, tu mislim na budžetsko reformisanje u smislu načina budžetiranja. Dakle, mi smo do sada praktikovali princip takozvanog linijskog budžetiranja, a sada prelazimo na programsko budžetiranje gdje je taj nivo transparentnosti ima, dakle, 4.0. Šta to znači u suštini, to programsko budžetiranje? Dakle, to znači jasno definisanje ciljeva kroz budžet, ali i konkretne aktivnosti u realizaciji tih ciljeva. Dakle, to znači istovremeno i da su u budžetu sadržani programi, podprogrami svih budžetskih potrošača, što dalje može značiti veću operativnost, odgovornost ili prostor za uštede. Dakle, taj koncept sam po sebi znači i mogućnost da imamo uvid u potrošnju svakog eurocenta novca svih građana. I ono što bih također posebno afirmisao jeste što ovako predloženi budžet također i stvara pretpostavku za uvođenje dječjeg dodatka za svu djecu u Crnoj Gori starosti do 6 godina, zatim poštovanje
Ustava prema kojem je osnovno obrazovanje u Crnoj Gori besplatno, a to znači besplatne udžbenike svim osnovcima u Crnoj Gori, ali i povećanje staračkih nadoknada na 70% minimalne penzije. Dakle, hoćemo li na konkretno možda neke od konkretnih stavki predviđenih? Dakle, ono što je posebno, samo još u jednoj rečenici, dakle, svi smo svjesni krize, usporavanja svih privrednih aktivnosti koje su posljedica pandemije koronavirusa, a mi u suštini nemamo nikakve posebne krizne mjere kakve smo imali u prethodnom periodu. Sjetit ćemo se svi povećanje PDV-a, sjetit ćemo se kriznih poreza kada su javne financije bile u mnogom boljem stanju nego što su one danas, a mi ovakvim budžetom imamo obezbijeđenu redovnost svih isplata u javnom sektoru, a tu mislim na plate, penzije, socijalna davanja, tako da mislim da je u tom smislu urađen odličan posao. Oporezivanje visokih penzija iznad nivoa prosječne zarade od 524 eura do kraja 2022. Ukidanje najviše godišnje osnovice za plaćanje doprinosa, prihod od nelegalno stečene imovine, povećanje akciza na duvan, duvanske proizvode, gazirana pića, uvođenje akcize na proizvode od šećera, kaka, sladoleda, potom povećanje akciza na alkohol, alkoholna pića, markiranje mineralnih ulja, njihovih derivata, kako bi se znalo da li ili ne potiču iz legalnog prometa. Neke su, da kažemo, zaista nove mjere poreske politike koje će biti primjenjivani, kako smo mogli čuti od samog ministra Spajića, od 1. jula tekuće godine. Koliko bi sve ovo trebalo da doprinese dodatno budžetu? Dakle, samo jedna ispravka. Vjerujem da nije ovaj namjerna greška. Dakle, neće biti nikakvog oporezivanja penzija. Sa druge strane, kada je u pitanju akcizna... Da, zaboravila sam da izostavim da je to bio dio. Kada je u pitanju sama akcizna politika, jako je bitno istaći da bi ona počela sa primjenom, ukoliko jeli budu stvorene i formalne pretpostavke za tako nešto, počela bi sa primjenom tek od 1. jula i ovdje se ona odnosi na one proizvode koji su inače štetni po zdravlje. Dakle, misli se na gazirana pića, alkoholna pića, slatke proizvode, tako da evo, u tom smislu imam konkretni podaci. Dakle, to je dio jednostavno nekog integracionog procesa i usaglašavanja s evropskim direktivama, tako da bi na litar gaziranog pića akciza bila veća 10 centi, na 100 grama čokolade bi akciza bila veća 6 centi ili 60 centi za kilogram slatkih proizvoda. Cigarete bi zavisno, cijena cigareta bi porasla zavisno od samog brenda, ali sa novom, tom prosječnom ponderisanom akcizom bi od jula, dakle, bi bila veća od oko 40 centi. Kod alkohola, na primjer, pivo od 5% alkohola, litar može biti skuplji otprilike 10 centi. Akciza na mirna vina je ostala nula, za pjenušava povećana za 5 centi. Dakle, ali ne treba zaboraviti i to da će se da se ide i smanjenjem akciza na osnovne životne namirnice, pa stopa PDV-a na jaja u budućem periodu neće biti 21, nego 7%. Dakle, jako je bitno da se u kreiranju svih politika, koliko je to moguće, vodi računa o uspostavljanju principa pravičnosti i pravednosti. Jedna od mjera u tom smislu jeste upravo ukidanje, sami ste to pomenuli, najviše poreske osnovice za obračun zarada. Dakle, šta to znači, prosto da bi nas razumjeli građani? Dakle, mi svake godine iz budžeta svih građana onim licima koje imaju mjesečne zarade po nekoliko hiljada eura, upravo na ime tih takozvanih više plaćenih doprinosa isplaćujemo dodatne desetine hiljada eura. Dakle, čini mi se da je svakom građaninu logičan i prihvatljiv zaključak da to ipak nije socijalno pravilno. Dobro, prozivanje visokih penzija, ono što je prvo upalo u oko u onom nacrtu za koji smo mislili da će biti finalan. Nije nikakvo socijalno pravilo, kolega Šaranović, ne znam da li je dobro taj dio pogledao. Dakle, radi se o jednom drugom principu, o ograničavanju, dakle, da ljudi sa visokim primanjima, obično se radi o ljudima iz biznis sektora, dakle, država ograničava dio doprinosa koji plaćate da bi sutra ograničavala neki iznos penzije. Radi se prosto o tome, nije to nikakva socijalna mjera, naprotiv.
ali ne mislim da je to ključna stavka u budžetu. Ako ćemo da govorimo o socijalno pravednom budžetu, koje je vlada imala tu vrstu ambicije, onda je trebala da uvede progresivno oporezivanje na zarade. Dakle, to je princip da onaj ko ima više plaća više poreza. To vlada naravno nije u tom segmentu uradila. Dakle, ta priča u crnogorskom parlamentu je više puta bila u proteklih nekoliko godina. Ja sam mislio da će jedna od reformskih mjera vlade biti nešto da promijeni u odnosu na ono što je bio budžet u prethodnoj godini u poreskoj politici. To je recimo bila jedna mjera koja je mogla da dobije, rekao bih, konsenzus i vlasti i opoziciji. Dakle, mi smo u suštini, kada govorimo o prihodnoj i rashodnoj strani, vi negdje na prihodnoj strani imate predviđeno oko 176 miliona više prihoda nego u budžetu iz 2020. godine. Dakle, od toga je najveći dio tih prihoda se odnosi na činjenicu da vi uvodite akciznu politiku koja će, bojim se, dovesti do sivog tržišta. Dakle, vi ne prepoznajete, po mom sudu, u kom problemu se nalaze ključni faktori koji nama mogu da pomognu. Dakle, ovdje nemojmo da zaboravimo jednu doktrinarnu stvar. Ovaj budžet se puni tako što neka privreda plaća poreze. Uloga države u ovakvoj krizi je da toj privredi pomogne. Jer ko će onda plaćati poreze i puniti taj budžet? A vidite tendenciju da nam je 20.000 ljudi samo za godinu dana ostalo bez posla. Ko će da zaposli te ljude ako ne ta privreda? Prema tome, odgovori nisu dati na to pitanje. Umjesto da se ide sa relaksacijom privrede, sa smanjenjem opterećenja privrede, dakle posebno recimo opterećenja na rad, gdje su nam gdje na 1 euro neto zarade državi danas privreda plaća 0,64 centa. Dakle, mi ne razumijemo kroz ovaj budžet privredu. Dakle, vama američka privredna komora, dakle, ljudi koji ovdje imaju biznis, koji okupljaju najjače kompanije, dakle, šalje sljedeću poruku, da se akcizna politika ne mijenja tokom godine, niti se to radi bez partnera, sa jedne strane, i sa druge strane, akcizna politika ne može da se radi sredinom godine, a da nije najavljena iz razloga što su privredne kompanije usvojile neke svoje programe rada. Prema tome, ponavljam, ne daje odgovor na ona, rekao bih, nekolika suštinska pitanja koje ovaj budžet trebao da odgovori i iz tog razloga kažem da je on po svojoj strukturi jednak prethodnom budžetu. Pazite ovo oko akciza. Dakle, nije tačno da je to moralo da se uradi sad. Dakle, usklađivanje sa akciznom politikom koja jeste jedna od mjera prilikom pristupanja Evropskoj uniji, dakle, je veoma veliki vremenski period. Dakle, čak i nakon ulaska u Evropsku uniju, zavisno kako ste ispregovarali, vi imate mogućnost usklađivanja svoje akcizne politike tek kada uđete. Dobro, ali kako smo svi razumijeli, dakle, neki uslovi su morali biti ispunjeni, neki koraci Crna Gora morala preduzeti. Nigdje ne postoji uslov da ove godine se poveća akcizna politika. Uh-huh. Znate šta je rizik? I tu će vlada da snosi odgovornost. Slično je uradila vlada DPS-a 2018. godine. Znate kakvi su rezultati uvećane akcizne politike bili? 70 miliona eura je bilo manje u budžetu, zato što je pojačano sivo tržište. Nadam se da se to neće desiti ovoga puta, ali moramo nešto mijenjati. Neke mjere suštinske moraju da se rade, dakle, da bismo relaksirali privredu i zaposlili ljude. Budžet ne govori niti prateći zakoni u budžetu, ni o jednoj jedinoj riječi kako pomoći privredu, kako pomoći likvidnost privrede. Nigdje nemate ni spomena garantnih šema modela koje su prisutne i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u svim drugim zemljama regiona. Ja ću vam reći da je jedna Češka gotovo 20% svog BDP-a izdvojila na sistem garantnih šema. Dakle, ne pričamo mi ovdje nešto, ne pričamo nešto što je novo, nego govorimo onome kako su se druge zemlje ponašale da bi pomogle privredu. Šta je ovdje odnos prema privredi? Povećaj akcize. Mm-hmm. Dobro, imam još nekoliko minuta. Zamolit ću vas naravno da prokomentarišete i da negdje dopunim i ovo što je kazao gospodin Konjević. Sada poskupljenje životnih namirnica, zaista dosta je bilo reakcija i tim povodom, da ne govorimo o osnovnim životnim namirnicama, da ne govorimo o struji, o vodi, o osnovnim komunikalijama, o cigaretama, o gorivu. Mislim da četiri puta poskupilo sada unazad nekoliko mjeseci. Je li
ovo sve bilo nužno? Morali ići na teret građana ili se negdje budžetska godina mogla zaokružiti s ovih 750 miliona? Kada je u pitanju konkretno gorivo, treba da budemo svjesni dakle, da se radi o berzanskoj robi, da se cijena na međunarodnom tržištu utvrđuje. Ali samo da budemo do kraja. Dakle, mi se nalazimo na vlasti suštinski svega nekoliko mjeseci. Dakle, imali smo kontinuitet u vlasti tokom 30 godina. Jedno od najružnijih nasljeđa te i takve vlasti jeste to što je, evo čini mi se da i gospodin Konjević to dosta puta isticao, jeste da učešće sive ekonomije u Crnoj Gori na godišnjem nivou blizu milijardu eura. 30%. Dakle, ko je kriv za tako nešto? Ja bih se složio sa kolegom Konjevićem da je akcizna politika u prethodnom periodu, dakle, rezultirala moguće većim prinosom po jedinici proizvoda, ali je smanjivala poreski zahvat, pa smo u konačnom imali manje prihode od te i takve akcizne politike. Ali znate li što je razlog? Razlog je što tadašnja državna administracija nije imala niti želju, niti potrebu da se obračuna sa sivim tržištem. A znate li zbog čega? Pa upravo zbog toga što je nekome u vrhu države bio interes da cvjeta sivo tržište. Sada to nije slučaj. Ako se pojavi... Sada to nije slučaj jer u državnoj administraciji ne postoji niti jedan pojedinac, naročito ne grupa pojedinaca kako je to sa pravom postojalo sumnje u prethodnom periodu. Dakle, ne postoji niti jedan pojedinac koji ima veze na bilo koji način sa neformalnim tržištem, naročito sa neformalnim tržištem cigareta. Dakle, ovdje se ne radi o osnovnim namirnicama, radi se o proizvodima koji su isključivo štetni po zdravlje. I većina, odnosno najveći dio tih prihoda koji bi se ostvarili na taj način bi bili uloženi u ovaj sistem zdravstva. Očekivanje od ljetnje sezone. Evo negdje i sam gospodin Konjević uspio da istakne ključne negdje procjene vlade u ovom trenutku, prihod od turizma i mogućnost da će on možda uspjeti da dobrim dijelom da se izbavi iz krize. Samo da se dijelom nadovežem na ono što je kazao. Samo kratko, molim vas, jer evo, pa, da zaokružimo i priču sa još nekim. Kolega Konjević je govorio o radnim mjestima. Dakle, ja ne mislim samo da sve to pismo treba da bude iznalaženje modela da se sačuva svako radno mjesto, već da osmisliti najbolji mogući model da kreiramo nova radna mjesta. Dakle, kada je u pitanju turizam, ja sam umjereni optimista. I ovdje sada je na snazi suštinski i drugačija politika u tom smislu u odnosu na prethodnu administraciju. Dakle, mi smo svjesni da je turizam u Crnoj Gori, u crnogorskoj ekonomiji, uslužnoj ekonomiji, dominantna privredna grana. Dakle, politika zatvaranja granica prethodne vlade ima takve posljedice da je usporila maltene sve privredne aktivnosti u Crnoj Gori i jedan od najmjerljivijih pokazatelja jeste rast nezaposlenosti i pad broja radnih mjesta. Dakle, neke stvari koje su jako vidljive u ovom trenutku, a to je rezolutan stav kada je u pitanju otvorenost granica i što svakako preporučuje Svjetska zdravstvena organizacija, ali i stabilizacija epidemiološke prilike čine se kao generalno dobri preduslovi da imamo dobru turističku sezonu. U tom smislu ja sam umjereni optimista. Ono što mi moramo raditi u ovom trenutku jest da sve svoje aktivnosti usmjerimo na turizam i pripremu turističke sezone, dakle, uspostaviti što je moguće bolju komunikaciju i saradnju na bilateralnom nivou sa emitivnim tržištima, tu na prvom mjestu mislim na zemlje regiona, onda i na tržište Evropske unije i zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Međutim, treba da budemo svjesni okolnosti da, iako ova vlada ima mnogo veći senzibilitet prema turizmu u odnosu na prethodnu državnu administraciju, nije sve do nas. Dakle, radi se i o samim turistima i o zemljama iz kojih oni dolaze. Dakle, ono što je jako bitno kada smo mi u pitanju jeste da je pripremimo što je moguće bolje protokole zaštite turista, ali razumjet ćete da je jako bitno i kakva će biti epidemiološka situacija u zemljama iz kojih turisti dolaze i koliko će oni lako moći da se
vrate u svoju zemlju. Dakle, jako je bitno samo da ne uradimo ono što se desilo u prethodnom periodu, a to je da pucamo sami sebi u nogu, što se kaže, time što bismo zatvorili granice i direktno dali negativne eksternali u odnosu na ono što je dominantna privredna grana u Crnoj Gori, a to jeste turizam. Čeka nas ekipa na terenu. U ova dva minuta bih voljela zaista čujem vaše mišljenje, budući da i oko budžeta je bilo dosta polemike, dosta zaista reakcije. Čini se da je vlada kritikovana stranu, onih od kojih ne bi trebalo. Dakle, govorimo o toj parlamentarnoj većini koja je izglisala. DF je također tu bio vrlo onako jasan. Ovog puta sa stavom čini se praktično uslovljava usvajanje budžeta, ne samo ovog, nego brojnih drugih zakona, pa u prvom redu onih tužilačkih. Mislite li da će sve ovo biti riješeno? Samo da se referiše na ovaj dio oko skorom vremenskom periodu. Oko turizma, dakle, ne postoji nigdje preporuka Svjetske zdravstvene organizacije da granice budu otvorene. Dakle, jer upravo ovih dana naši, rekao bih, drugi susjedi Slovenci imaju potpuni lockdown. Imate u mnogim zemljama Evropske unije, u Francuskoj, u Njemačkoj. Od 1. aprila je potpuno zaključano. Nemojmo negdje da manipulišemo sa ljudima. To je procjena zdravstvenog stanja u jednoj državi i zapoštovati je legitimne procjene. Ali ono što je za turizam važno, turisti nečim trebaju doći. Dakle, vlada će morati neće da ispoštuje... Neće biti problem da vam pojasnim inako, vlada mi će očigledno niste informisani. Dobro, evo, bit ćete vi informisani, vjerovatno. Važno je da turisti na neki način nečim mogu da dođu. Pa vlada je obećala da će nova kompanija tu Montenegro polećeti od 1. juna. Dakle, aviokompanije, odnosno nacionalna aviokompanija je u 2019. godini prevesla 25% ukupnog broja turista koji su došli u Crnu Goru. Danas mi nemamo avioprevoz, niti imamo alternativne aviokompanije koje će lećeti tokom turističke sezone. Dakle, to je ozbiljan izazov za turizam, zdravstvena situacija, dakle, ne da li je naša zemlja otvorena ili nije otvorena, šta će se desiti kao prošle godine ako Evropska unija zatvori svoju granicu. Odakle će nam turisti doći, da li će nam moći turisti da dođu iz Rusije ako nemamo direktne letove do septembra mjeseca sa Rusijom, dakle, bit ćemo ograničeni na region. Nemojte zaboraviti, dakle, tamo je također zdravstvena situacija loša kao i kod nas i platežna, odnosno kupovna moć građana svih regionalnih zemalja, kao i u Crnoj Gori, je značajno slabija. Uh-huh. I samo još jedna stavka. Dakle, svaki budžet treba negdje da stvori preduslove za bolji životni standard građana. Jedna od stavki u budžetu koja govori o jednom pokazatelju koji je za građane možda najinteresantniji. Da li će u ovoj budžetskoj godini biti rasta zarada? Znate koja je cifra u budžetu? Ne znam da li je kolega Šaranović uspio to da vidi, veliki je dokument. 1,6%. Procjena. A rast ekonomije je 10%. Zato kažem da je to po strukturi identično DPS-u. Uh-huh. DPS je govorio, mi smo ekonomski tigar, raste nam ekonomija 5, 6 ili 7%, ali je nama prosječna zarada rasla svega po 1 ili 1,5% i u proteklom periodu. To je problem jer građani od ovog budžeta, ni privreda, ni građani, neće vidjeti konkretnu korist. Bojim se. Vam ostavljam za kraj, evo pominju me kolege, eto poruka negdje za kraj, na zaokruženu priču oko nacrta budžeta, vaše negdje očekivanje, koliko je izvjesno zaista sve ovo, hoće li biti nekih usporavanja, hoće li unutar same vlade možda biti ove neke dakle, probleme? Dakle, vrlo kratko, ja sam, čini mi se, u najkraćem saopštio sve stavove u smislu suštinskih razlika koje jesu vidljive između ovog i svih prethodnih budžeta, dakle i sami vidite da se radi o dokumentu koji je tri puta veći sadržajski, suštinski od svih ostalih, ali u odnosu na vaše konkretno pitanje, dakle, razumijete da ja mogu govoriti samo iz ugla demokratske Crne Gore. Ja smatram da je pošteno da vlada dobije onih minimum onih 200 dana, kako je to rečeno, ali naš stav je potpuno jasan i on je saopšten na dan izbora vlade i ova vlada će imati našu podršku ni dan manje od 4 godine. Dakle, svako drugo stanovište koje bi bilo u suprotnosti sa tim bi značilo povratak DPS-a, tako nešto nikada nije i neće biti opcije. Međutim, treba da budemo svjesni okolnosti da je parlamentarna većina u Crnoj Gori i tekako heterogena. Dakle, ona nije homogena, već heterogena i to nameće jednostavno potrebu da kao odgovorni pojedinci i politički subjekti u svakom trenutku imamo spremnost da vodimo dijalog i nađemo najmanji zajednički imenitelj. Gospodo, hvala vam. Hvala što ste iznijeli svoje stavove. Biće prilike, naravno, da i tekako govorimo, naravno, godini pred